potrebno da ne bude... Ovdje je jedna aktivnost koju smo zvučno najavljivali i obećavali u predizbornoj kampanji i drago mi je evo da već nakon godinu dana dolazi do njene realizacije, a to je da ćemo povesti brigu o natalitetnoj politici. Naravno, odmah da kažem da je i nama potpuno jasno da je ovo kap u moru i da ćemo morati još da uložimo i truda i napora da popravimo te mjere, ali smatramo za prvi korak da je vrlo važno i ovo što smo postavili da praktično u ovoj godini svaka porodilja u Federaciji Bosne i Hercegovine će od federalnog ministarstva, odnosno od federalne vlade, dobiti 1000 konvertibilnih maraka. Za početak sigurno to će svakoj porodici biti značajan doprinos stabilizaciji njenog porodičnog budžeta, pripremi za dolazak novog bića na svijet za novorođenče i svakako s te strane jako pozitivna akcija. Ponavljam, niko se zbog ovoga neće odlučiti da ide u pravcu proširivanja porodice, ali sasvim izvjesno da je ovo jedna od mjera koju će također dalje ministarstvo da širi, postavlja kako bi stvorili pretpostavke da u Bosni i Hercegovini okrenemo trend kad je u pitanju odnos novorođenih i umrlih. Mi smo početkom mandata isticali da smo kao vlada Federacije Bosne i Hercegovine i Ministarstvo rada i socijalne politike izuzetno posvećeni natalitetnim politikama i politikama usmjerenim na jačanju porodice kao temelja našeg društva. Politike usmjerene na podršku porodicu su naš prioritet. Stalno to naglašavamo, ali je činjenica da smo opredjeljeni za dugoročna i sistemska rješenja koja podrazumijevaju vidljive rezultate tek kroz nekoliko godina. Takva rješenja u našem programu rada ministarstva i vlade svakako izdvojit ću tri najvažnija. Prvo je osnivanje porodičnog fonda Federacije Bosne i Hercegovine na kojim intenzivno radimo, koji bi trebao da harmonizuje apsolutno sva prava i davanja kada je federalni nivo u pitanju. Druga stvar jeste da smo pripremili strategiju demografskog razvoja i oporavka Federacije Bosne i Hercegovine. To je prvi i jedini trenutno akt na federalnom nivou koji tretira demografiju koja je generalno možda jedan od najvećih izazova u narednom periodu za svaki nivo vlasti. I treća stvar na kojoj također radimo je izrada socijalne karte Federacije Bosne i Hercegovine. Cilj nam je omogućiti bolje targetiranje i ulaganje u mjere i politike koje podržavaju porodicu, a to nisu isključivo mjere finansijske prirode. Ipak, dok ne budemo imali porodični fond, željeli smo pokazati da je opredeljenje ove vlade, odnosno da opredeljenje ove vlade nisu samo puka obećanja i našli smo za shodno da je ovo početak. U 24. godini u budžetu smo osigurali 16 miliona za jednokratnu pomoć svoj novorođenoj djeci. Naša misija je svakako osnažiti majke, a samim tim i porodice kroz programe i politike koje omogućavaju ravnotežu između profesionalnog i porodičnog života, jer, drage majke, vaš doprinos zajednici je neprocjenjiv. I naša jednokratna podrška je tu da vam olakša prve trenutke kod rođenja ili proširenja vaše porodice. Čvrstog smo uvjerenja da je ulaganje u porodicu, ulaganje u budućnost naše zemlje, ulaganje u djecu je najisplativija trenutno investicija koju država može investirati i zato ćemo nastojati da se podrška majkama, onda i porodicama podrazumijeva kao prioritet iz godine u godinu. Danas, znači, predstavljamo u pravom smislu te riječi inovaciju u oblasti ostvarivanja prava u segmentu socijalne zaštite i natalitetne politike, potpuno elektronsku uslugu pod nazivom e-porodilja. Radi se o prvi put mogućnosti ostvarivanja prava elektronskim putem iz udobnosti vlastitog doma bez ikakvog odlaska na šalter ili slanja bilo kakvog dokumenta poštom, te prijavom na najjednostavniji mogući način sa nekoliko klikova i bez pribavljanja i dostavljanja jednog papira. Znači, u ovom slučaju cilj nam je da majkama maksimalno olakšamo proces prijave, eliminišemo bilo kakav papir, te da ministarstvo na sebe preuzme apsolutno sve provjere po principu pribavljanja podataka i dokumenata službenim putem. Jedini uslovno rečeno dokument koji će se morati uploadovati, ne donijeti, nego uploadovati u softver, jeste potvrda od bankovnom računu u svrhu izbjegavanja bilo kakvih manipulacija, kako ne bi neko mogao da zloupotrijebi ovaj softver. Obaveza svake majke će biti da uploaduje u sistem potvrdu od strane banki.
Uslov je da majka podnositelj prijave mora, znači, biti i vlasnica svog računa na koji se vrši isplata, što će se dokazati prilaganjem ove potvrde u elektronskoj, naravno, formi. Nije moguće priložiti bilo čiji drugi račun, što je izuzetno važna informacija za sve one koji budu popunjavali ovu aplikaciju. Također, na ovoj početnoj stranici, ne znam da li je sad trenutno vidite, ovdje na ekranu vidite, jasno su navedeni minimalni kriteriji za ostvarivanje prava na ovu podršku, da je dijete rođeno u 24. godini, da je rođeno u Bosni i Hercegovini, da majka ima prebivalište na teritoriji Federacije Bosne i Hercegovine i tako dalje.